Ne, ti ne moraš, ovo je u ovom sistemu, imaš dobro. Ljubitelji ovog sporta podržavaju, a posebno, to je tako Ganiću, prijatelju, Pešo Rusmin je rekao, došlo ono ko je došao za prvu borbu, za prvi pad. Druga borba, priznam, Rusmina Beše i priznanja Kasima Šišića. Treći par, Jablan Beše Belmina, Jablan Jurčević Zdravka, treća borba. Dalje proglašavati pobjednika i kazivati. Messi, je li Messi u redu? Yes. Ja vidim dole Ante Vidoševića živu sa svojim garanjom, vjerovatno da mali izmjena došlo. Ostalo, sve dok oni nisu u opasnosti, pobjedio je Firera, sutra ga čeka, golu, Adi sa Sredića Đanja. E sad se posvetimo ovoj borbi, prva borba, prvi par, iznada prva borba i oba dobra. Napada Garanja, ne da se Messi može, ali prvi aplauz publiku na nadalje, pozdravljamo publiku. I vas, i bikove, i vlasnike, svi koji smo danas tu. Jer ovo danas što nas je, sigurno vi ste pravi ljubitelji ovog sporta. Bez obzira na sve šta se dešava, sutra Putovići, ne zaboravite da navratite. Borba za šampiona Europe ili planete, kako god hoćete. Kuka Nenina Pračanića i golu Badisa Sredića Džanga. Ulaz 5 kajmova. Sretno momci, sretno ljubiteljima sporta, sretno organizatorima. Naredne godine, ako Bog da i četvrtu, to je bilo 12.6. Ko je pobjedio? Pobjedio je Messi, je tako? Messi ovdje, Benjamina Fetića iz Zenice. Više sreće drugi put Baronji od Ante Vidoševića i idemo sa drugom borbom. Briza Rusmina Beše iz Kručice, Vitez i Brizonja Kasima Šišića. Vitez.